poštovani gosti, predstavnici države, grada i medija. Veliko mi je zanimljivo u borbi protiv raka u pograničnom području, bolje dijagnostikovanje i lečenje. Ovaj projekat finansira se iz IPA fonda Evropske unije kroz program prekogranične saradnje između Rumunije i Srbije. Carmen Panaitescu, profesor sam, univerzitetski naravno. Și lucrez împreună cu Virgil. Partneri na projektu su i Urgentna klinička bolnica Dvije Branzeu i Semiš.